Marksistička ideologija koju su od osvajanja vlasti 1945. godine primjenjivali jugoslavenski komunisti predviđala je uklanjanje kapitalističke klase s povijesne pozornice, što je trebao biti povijesni korak Marksove diktature proletarijata. Po uzoru na SSSR, tada sinonim za uspješni socijalizam, Titova je vlada 9. lipnja 1945. donijela zakon o konfiskaciji, kojim je konfiscirana sva imovina vlasnika koji su poslovali u ratno doba i koji su proglašeni ratnim bogatašima. Tako su u državi pripala sva industrijska postrojenja, banke i velike trgovine u vlasništvu stranog kapitala. Odmah poslije rata, agrarnom reformom oduzeti su i veliki poljoprivredni posjedi. Vjerskim zajednicama oduzeto je čak 85% njihova zemljišta. Stvoreni zemljišni fond iznosio je 1.500.000 hektara. Pola je podijeljeno na državna dobra, a pola bezemljašima i siromašnim seljacima. Za njih je darovana zemlja bila dar kojemu su težili još od doba feudalizma, pa je taj potez vlasti isprva imao važan političko-promidžbeni učinak. No radost seljaka bila je kratkotrajna. Već 1948. komunistički režim na prigovore iz Moskve počeo je silom stvarati seljačke radne zadruge, čime je zapravo seljacima oteta zemlja. Prisilni otkup uz oštre mjere represije dodatno je otežavao život preostalom seljaštvu. U međuvremenu Titova se vlada zakonom o nacionalizaciji obračunala s posljednjim ostacima privatnog poduzetništva u trgovini, ugostiteljstvu i ostalim granama sitne proizvodnje i usluga. Do tad je u Hrvatskoj bilo više od 5300 privatnih prodavaonica, a poslije nacionalizacije samo 5. Posljednje je 50. godina nacionaliziran stambeni fond. Razvlašćivanje i stvaranje državnog vlasništva dovelo je do uspostave golemog centralističkog i birokratskog aparata koji je planski, po direktivama partije, upravljao cjelokupnom imovinom. Unatoč početnom porastu proizvodnje, takav je sustav prije ili poslije morao pokazati porazne rezultate. Već 1949. uvedeno je radničko samoupravljanje, ali to je bilo samo pokriće za stari oblik gospodarenja novim sredstvima. Teške posljedice marksističkog eksperimentiranja osjećaju se i danas, kada se u demokratskom društvu s mukom obavlja pretvorba i denacionalizacija nekad otete imovine.